Predsjednik Evropskog savjeta Herman Van Rompuy prenio je zaključke sa samita 27 čelnika država članica Evropske unije, među kojima je i datum za otvaranje pregovora sa Crnom Gorom. Naš cilj je da otvorimo pristupne pregovore sa Crnom Gorom u junu 2012. godine. A onda je Barroso, prvi čovjek komisije, pojasnio odluku 27-orice. Pregovori će početi ako se Crna Gora do juna izbori sa korupcijom i organizovanim kriminalom i vladavinom prava, što jasno piše i u zaključku sa savjeta. Evropski savjet će sada pratiti napredak Crne Gore u implementaciji reformi, a onda će ocijeniti učinjeno na osnovu izvještaja koji će Evropska komisija predstaviti u prvoj polovini naredne godine. Dakle, mi ćemo napraviti izvještaj, a savjet će procijeniti koliko je učinjeno. U međuvremenu, komisija će pripremati pregovarački okvir za najteža poglavlja koja se tiču pravosuđa i poštovanja prava, pravde, slobode i bezbjednosti. Pozivamo da prije nego što počnu pregovori, krene proces analitičkog pregleda AKI-a po ovim pobrojenim poglavljima. Evropski komesar za proširenje Štefan File zadovoljan je zaključcima sa savjeta, što je, kako kaže, i prenio premijeru Igoru Lukšiću. Ipak, stavio mu je do znanja i kakav posao treba odraditi u narednom periodu. To će biti nastavak izvještaja o napretku. Ja ću imati sve instrumente na raspolaganju. Oslonit ćemo se na dobru saradnju sa vladom, nevladinim sektorom i raznim delegacijama. Biće to nova procjena stanja, kao što smo to uradili u oktobru. Nakon hrvatskog iskustva, kaže predsjednik te zemlje Ivo Josipović, jednoga dana, zbog svih reformi, bit ćemo samo srećniji. Naše iskustvo da smo nekad možda i bili malo ljuti, da li se traži previše ili nešto što ne bi trebalo. Međutim, se u konačnici pokazalo da su uvijek rezultati takvih reformi bili nama u korist i u prilog. Ja sam siguran da ćete i vi kao i mi nakon cijelog tog perioda pregovora, ispunjavanja uvjeta, usvajanja AKI-a, izaći kao čvršća država nego što ste to bili prije. Vijest da je Crna Gora dobila uslovne pregovore ovdje u Evropskom savjetu u Briselu tumači se pozitivno. Ipak, Crna Gora, ukoliko i dalje želi napredak, mora ozbiljno krenuti u rješavanje novih, starih zahtjeva koji stižu iz Brisela.